Pratite program radio televizije Stara Pazova, slede najnovije vesti. Predsjednica vlade Ana Brnabić izjavila je danas da je albanski premijer Edi Rama izneo neistine kada je rekao da je Srbija kršila CEFTA sporazum i da se navodno Priština na to žalila, ističući da je to političko spinovanje sa namerom da se Srbija okrivi za sve nerazumne odluke Prištine. Brnabićeva je izjavila da Srbija mesečno gubi oko 42 miliona evra zbog dodatnih taksi koje je Priština uvela. To, kako je istakla, nije ni približno onome što gube Srbi na Kosovu i Metohiji, koji ne znaju da li će imati mazu za grejanje škola, lekove, hranu, niti znaju koliko će to koštati. O tome je navela je premijerka Beograd informisao i CEFTA sekretarijat i Evropsku uniju. Predsjednica vlade je rekla da je u pismu koje je uputila zemljama Evropske unije iznela podatak i da je Kosovo, prema podacima Ujedinjenih nacija, i dalje teritorija sa najmanjim brojem povratnika od svih postkonfliktnih područja u svetu. Ambasadori zemalja članica Evropske unije formalno su potvrdili odluku da Srbija sljedeće nedelje otvori dva nova poglavlja u pregovorima o članstvu sa Evropskom unijom, saznaje Tanjug iz diplomatskih izvora Evropske unije. Ambasadori su bez debati jednoglasno podržali odluku koju su predstavnici Evropske unije u radnom telu Saveta zaduženom za proširenje doneli juče o otvaranju poglavlja 17 i 18 u pristupnim pregovorima Srbije. Poglavlje 17 se bavi usklađivanjem zakonodavstva u Srbiji sa Evropskom unijom u oblasti ekonomske i monetarne politike, a poglavlje 18 usklađivanjem u oblasti statistike. Ova poglavlja biće otvorena u ponedeljak 10. decembra u Briselu na međuvladinoj konferenciji Evropske unije i Srbije. Srbija će sa dva nova poglavlja imati otvorenih 16, od kojih su dva i privremeno zatvorena, od ukupno 35 pregovaračkih poglavlja. I ova godina bila je rekordna za turizam Srbije, a približavamo se iznosu od 1,3 milijarde evra deviznog priliva samo od stranih turista i gostiju koji su posetili Srbiju, izjavio je danas ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić. On je naveo da su istraživanja pokazala da 44% turista kaže da su najviše iznenađeni kulturno-istorijskim nasleđem Srbije, a onda i gostoprimstvom, gastronomijom i provodom. Ministar je dodao da sve ukazuje na to da će i zimska turistička sezona biti još bolja. Za 25% imamo bolje rezultate, popunjenost kapaciteta je oko 90%, ističe Ljajić i dodaje da se menja struktura gostiju koji dolaze u Srbiju i da su Kinezi na drugom ili trećem mestu što se tiče broja dolazaka, te da je to važan rezultat. Ljibuška Lakatoš iz Stare Pazove većinom glasova izabrana je za predsjednicu Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine na konstitutivnoj sednici održanoj sinoć u Slovačkom narodnom domu u Staroj Pazovi. Podršku jedinom kandidatu liste Matica Slovačka u Srbiji Ljibuška Lakatoš, koja je na izborima održanim 4. novembra odnela ubedljivu pobedu, dalo je 25 od ukupno 29 članova, koliko čini Nacionalni savet ove manjine. Javna licitacija za zakup ječnih tezgi i betonskog prostora na teritoriji Staropazovačke opštine održat će se 13. decembra u 12 časova u Beloj zgradi u Staroj Pazovi. Depozit je potrebno uplatiti do sutra 6. decembra do 14 sati, a za izlicitirane tezgi i betone ceo godišnji zakup potrebno je uplatiti u roku od 7 dana. Danas se obeležava Međunarodni dan volontera koji je posvećen svima onima koji pomažu bez ikakve nadoknade. Koliko je značaj volontera velik, pokazuje podatak da ih u Crvenom krstu Srbije ima 60.000. Dobra volja i želja da pomognu drugim osobama osnovni je pokretač zbog kojeg se danas više od 20 mladih staropazovačke opštine priključilo Crvenom krstu u Staroj Pazovi kao najvećoj i najstarijoj volonterskoj organizaciji. Oni su izvanično primljeni u članstvo i uručene su im članske karte. Košarkaši Dunava i Stari Banovac upisali su prvu pobedu na gostujućem terenu, savladali su ekipu Mladosti Zemuna sa 95-77 u okviru utakmice 11. kola Košarkaške lige Srbije i zauzimaju 9. poziciju na tabeli. Sutra malo i umereno oblačno i suvo, vetar slab i umeren južni i jugoistočni, najniža temperatura od minus 4 do 0, najviša dnevna od 3 do 7. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno veče.